U narednom periodu nastojaće se poboljšati status boračke populacije, kao i da se nađe način da se prošire njihova prava, rekao je Ranko Kolar, vršilac dužnosti načelnika odeljenja za boračko-invalidsku zaštitu. Kako kaže, već je spremno nekoliko odluka koje treba da se nađu pred skupštinom grada kojima bi se regulisala dopunska prava boračke populacije. Moram reći i jednu novinu da će u rekonstrukciju stambenog prostora do sad nisu bili uključene boračke kategorije. Prvenstveno mislim na borce prve i druge kategorije, sigurno da će biti u prioritetu rješavanja, odnosno rekonstrukciju stambenog prostora i koja će biti sačinjena u toj odluci. Znači, bit će prioriteti prvog, drugog i trećeg nivova. Prioritet prvog nivoa bili bi porodice poginulih boraca, ratni vojni invalidi i borci koji do sad nisu dobili nikakva prava kad je u pitanju stambeno zbrinjavanje. Kolar pojašnjava da bi za ovaj program bio raspisan javni poziv, a da bi o tome ko će dobiti sredstva odlučivala stručna komisija. On se osvrnuo i na budžetska sredstva namijenjena boračkoj populaciji. Moram reći ovom prilikom da će budžet po obećanju gradonačelnika biti na istom nivou kao i za prošlu godinu na nivou za boračku kategoriju, iako smo svjesni situacije ove koronavirusa i deficita budžeta, ali će budžet ostati na istom nivou kao i prošle godine za boračku populaciju. Kolar je dodao da će, nakon prijava na javni poziv, stručna lica obići prijavljene objekte kako bi se na licu mjesta uvjerili u njihovo stanje.